Gradsko veće usvojilo je zaključak o načinu izmirenja obaveza zdravstvene ustanove Apoteka Valjevo. Kako se navodi u materijalu, do 15. septembra iskazana su dugovanja u iznosu od 107 miliona, a vrednost ukupne imovine je 12,5. Neisplaćene obaveze za radnike iznose 21,7 miliona dinara, dok su obaveze prema dobavljačima 85,4 miliona dinara. Ovo nije konačan iznos dugovanja jer postoje i kamate kao i sudski i drugi troškovi. Kako je rečeno na sednici veća, po izmirenju dela potraživanja poveriocima planiraće se sredstva u budžetu grada Valjeva za narednu godinu. Način izmirenja obaveza. Odeljenje za financije je napravilo plan otplate prema dobavljačima tako što je utvrđena tablica po kojoj će iznosi biti uplaćivani po ratama do kraja 2021. godine, kao što je predviđeno zakonom. Apotekarska ustanova nije direktan i indirektan korisnik budžeta grada Valjeva, te se zarade zaposlenima ne mogu isplaćivati sa ekonomskih klasifikacija 411 i 412, nego po sudskim presudama sa ekonomske klasifikacije 483, što je također predviđeno budžetom grada Valjeva. Apoteka se zadužuje da vrši mjesečno saglašavanje stanja, potraživanja i obaveza sa poveriocima i o istom dostavlja izveštaje gradskoj upravi grada Valjeva do 20. u narednom mjesecu. Dalji koraci koje je gradsko rukovodstvo preduzelo je obrazovanje radne grupe koja ima za zadatak da u što kraćem vremenskom periodu dođe do najpovoljnijeg modela za rješavanje problema apotekarske ustanove. Gradsko veće donelo je odluku da se obrazuje radna grupa za analizu modela za rješavanje statusa apotekarske ustanove Valjevo, a na čelu je pomoćnik gradonačelnika Miloš Milutinović. Zadatak radne grupe je da analizira modele za rješavanje statusa zdravstvene ustanove Apoteka Valjevo sa aspekta uticaja na poslovanje ustanove, a sa posebnim osvrtom na smanjenje dugovanja, izvodljivosti vremena za sprovođenje i efekata na status zaposlenih i o svemu tome sačini izveštaj.